Deveti festival mediteranskog i evropskog filma Trebinje 2021. biće otvoren večeras u Trebinju, dodjelom nagrade Zlatni platan za izuzetan doprinos evromediteranskoj kinematografiji. Ovogodišnji laureati su glumci Nataša Ninković i Svetozar Cvetković. Festival donosi projekcije 26 aktuelnih filmova iz 10 zemalja. Izvode se i finalne pripreme za veliko veče i svečanost simboličnog naziva Pod svjetlom mjesečeve rijeke. Jedan od ovogodišnjih zlatnih platana na neki način ostaje u Hercegovini jer će biti uručen rođenoj Trebinki, glumici Nataši Ninković. Ovogodišnji dobitnici su Nataša Ninković i Svetozar Cvetković, dvoje izvanrednih glumaca, dvoje sjajnih ljudi. Ljudi koji stvarno ostavili jedan nevjerovatan trag. Fest ove godine donosi veoma raznolik i kvalitetan izbor aktuelnih filmova, igranih, dugometražnih, kratkometražnih, dokumentarnih, a po prvi put bit će zastupljeni filmovi za djecu. Projekcija će početi sa kratkim filmom Četiri priče, grupe trebinskih autora koji je nastao u okviru projekta Stop predrasudama uz podršku misije OEPS-a. Film se sastoji iz četiri priče, priča o mostovima, priča o kulama, priča o gradu i priča o srcu. Večeras će biti prikazani film Čovjek koji je prodao svoju kožu u kome igra Monika Belucci. Do 8. avgusta na 4 otvorene scene publici je na raspolaganju bogat izbor filmova iz 10 zemalja. Ulaz na sve projekcije je besplatan. Organizatori su pripremili i sadržajan prateći program.